Republička izborna komisija proglasila je danas izbornu listu Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, za izbore za narodne poslanike Narodne skupštine raspisane za 26. april. Predsjednik RIK-a Vladimir Dimitrijević rekao je da su se proglašenjem liste stekli uslovi da se Jelena Milenković i Marina Marković iz te koalicije izaberu u prošireni sastav RIK. Socijalistička partija Srbije predala je juče Republičkoj izbornoj komisiji listu od 250 kandidata za poslanike u narednom sazivu Skupštine Srbije. Nosilac liste je Dačić, drugi je lider koalicijnog partnera SPS-a Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma, dok je treći studentkinja generacije Pravnog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu Dubravka Kralj, a zatim predsjednik Socijalističke omladine Srbije Uglješa Marković. Polaganjem cveće na spomenik Nadežde Petrović u Čačku gradski odbor Socijalističke partije Srbije danas je obeležio 8. mart Međunarodni dan žena. Na ovaj način članovi Socijalističke partije Srbije obeležili su sećanje na sve žene koje su kroz istoriju bile heroine, majke, ali i stručnici koji su ostavili veliki trag u društvu i istoriji Čačka. Socijalistička partija Srbije nikada nije brojala koliko učestvuje žena. Kod nas su žene sve ravnopravne u našem političkom delovanju i ono što ove godine ćemo imati na listi, imat ćemo više od 40% žena. Posebno se obraćamo ženama iz seoske sredine jer želimo da i one imaju blagodeti života, da uživaju blagodeti života koju uživaju i naše žene u gradu, da im približimo i kulturu i umetnost i sport i pomoć u održavanju domaćinstva, pomoć u poljoprivrednoj proizvodnji, da im približimo vrtiće njihovim sredinama, da deca mogu bezbrižno da rastu, a da one budu bezbrižne na njivi dok obrađuju svoje parcele.